Mi danas obavedimo 19 kompanija velike koje posluju, a kojima je francuski kapital dominantan. Francuska je preko 820 miliona eura u prethodnim godinama uložila u ove kompanije, u, rekao bih, vojansku privredu, i preko 4800 radnika danas u Vojvodini radi u kompanijama sa francuskim kapitalom. Vojvodina je u sklopu robne razmene Srbije i Francuske ostvarila udeo od preko 33% i u 2015. godini ukupna robna razmena Vojvodini sa Francuskom je bila veća od 288 miliona dolara. I ono što je dobro, to je da u poslednjih 7 godina kontinuirano ta spoljno-trgovinska saradnja raste. Ako kažem da je ona 2009. godine bila negde na nivou 137 miliona dolara, danas je posle 7 godina 288 miliona dolara, onda je to jedan kontinuiran rast i to je u svakom slučaju dobro. Francuska je u spoljno-trgovinskoj razmeni sa Vojvodinom deveta zemlja po obimu razmene, a u ulaganjima u broju kompanije i u broju zaposlenih peta zemlja na redosled onih koji postoju u Vojvodini. Sve to ukazuje na značaj ovog sastanka, sve to ukazuje na prostor za dalju saradnju. Vojvodina je, ima ugovore sa nekoliko francuskih regija, pomenuću recimo Bretanju, o kulturnoj i prirodnoj saradnji, i to stvara mogućnosti da se ti odnosi unapređuju. Ja se nadam i siguran sam da će ovaj današnji susret, gde ćemo mi predstaviti ove podatke o prisustvu francuske privrede u Vojvodini, i s druge strane preko VIK fonda i prezentacije predstaviti šta je to što Vojvodina nudi stranim investitorima i šta je to što je doprinelo da ona već treći put uzastopno bude među 10 evropskih regija po Financial Timesu najatraktivniji za privlačenje stranih investicija. Pokušamo da to približimo Francuzima i da taj obim njihovog prisustva u Vojvodini bude još veći u narednom periodu.